Bijeljina je dobila virtualnog asistenta zvanog Mija. Riječ je o chatbot aplikaciji koja bi trebala da pomogne građanima prilikom ostvarivanja usluga u gradskoj upravi. Bijeljina i Laktaš jedine su lokalne zajednice u Srpskoj u kojima se realizuje ovaj projekat i koji su dobile licencu za uvođenje ove aplikacije. Preduslov za dobijanje licence je da lokalna zajednica ima BFC sertifikat kao sredina sa povoljnim poslovnim okruženjem. Svečanu dodjelu licence organizovali su Privredna komora Republike Srpske, SAGA i Njemačka agencija za međunarodnu saradnju GIZ. Projekta koji se provodi u okviru programa Develop Day koji podržava Njemačka savezna republika za razvoj. I u okviru tog projekta, znači, grad Bijeljina je izabran kao opština koja posjeduje BFC standard. Moram da kažem da BFC standard opština Bijeljina, grad Bijeljina posjeduje od 2015. godine, što govori da je to grad sa povoljnim poslovnim okruženjem. Da bi učestvovao u ovom projektu, znači, jedan od glavnih uslova je i taj sertifikat. Mi kao Privredna komora radimo na povećanju konkurentnosti privrednih društava i time pomažemo lokalnim upravama na povećanju inovativnosti i digitalizacije procesa. Ovaj proces svakako očekujemo da će da poboljša privredno okruženje samim ovim mogućnostima na lakši način dobijanja različitih podataka putem digitalnih platformi. Ovom digitalnom platformom za komunikaciju lokalna uprava će ojačati ulogu pristupačne i efikasne administracije za opsluživanje građana. Konkretno što se tiče chatbot aplikacije, znači da naša Mija kao zaštitni znak će moći na pitanja građana konkretno da odgovori. Kada postavite pitanje šta vam je neophodno, evo, za registraciju da biste postali preduzetnik, vi to pitanje postavite mi i dobijete niz, odnosno sve neophodne informacije i dokumente koji su vam potrebni da pripremite da biste i registrovali preduzetničku djelatnost. Isto tako ispred odjeljenja za opštu upravu, evo konkretno primjer i dokumentacije za vjenčanja, dokumentacije razne za upravne akte koji su vam neophodni, zahtjevi koji vi imate prema gradskoj upravi. Dakle, niz tih praktičnih, životnih, važnih pitanja, odgovora koje možete da dobijete od strane mi, od gradske uprave, ovaj projekat chatbot aplikacija koja omogućava jeste na izraze obostranog zadovoljstva grada Bijeljine, svih partnera GIZ-a, Privredne komore Republike Srpske i SAGE. Kao pouzdanih partnera idemo dalje da radimo u cilju podizanja transparentnosti i poboljšanja kvaliteta života na ovim prostorima i poboljšanje privrednog ambijenta. Znamo da grad Bijeljina, da bi realizovala i ovaj projekat chatbot aplikacije, morala da ima BFC koji omogućava poslovno sertifikat koji nam govori da Bijeljina je u povoljnom poslovnom okruženju i idemo dalje nastaviti snažno raditi udruženo i opredjeljeno i savjesno prema građanima da imaju što bolji i što kvalitetniji nivo usluga. GIZ BiH u posljednjih nekoliko godina radi na digitalizaciji opštinskih usluga kako bi ponudili efikasnije usluge građanima. Izuzetno nam je zadovoljstvo danas da možemo evo krunisati ovu saradnju sa gradom Bijeljina s kojim imamo dugogodišnju saradnju sa predajom licence za korištenje virtualne asistentice koja će građanima i privredi u Bijeljini pružiti efikasniju uslugu. Ono što GIZ BiH podržava u posljednjih par godina jeste digitalizacija opštinskih usluga, što je izuzetno važno kako bi smo i pomogli gradovima i opštinama u Bosni i Hercegovini da efikasnije ponude usluge svojim građanima, kako bi krenuli u trendu pametnih gradova. Između ostalog, dakle, ovo je jedan od projekata. Izuzetno važnost između ostalog ovog projekta jeste zato što radimo regionalno, dakle ovo je projekat koji se provodi i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, gdje mi i kroz razmjenu između opština i gradova također doprinosimo razvoju
i sami virtuelni asistentice Mije, ali i razmjeni iskustava i znanja između opštinskih i gradskih uprava. Od septembra Mija će 24 časa građanima pomagati kroz proces redovnog upisa u matičnu knjigu vjenčanih, registracije, promjene i prestanka obavljanja preduzetničke djelatnosti, utvrđivanja prava na stipendije studenata, dodjele stipendije učenicima generacije osnovne i srednje škole i niz drugih pogodnosti. Kao lični asistent svakog pojedinca pružat će osnovne podatke o aktualnim gradskim temama, kontakt telefonima i radnom vremenu svih gradskih organa. Građani ovim uslugama mogu pristupiti u bilo koje vrijeme putem pametnog telefona ili računara.